poslednja 24 sata od posledica izazvanih koronavirusom preminuo je jedan pacijent iz Sjenice. Na bolničko lečenje zadržane su još 24 osobe, od kojih je 13 iz Novog Pazara, 4 iz Sjenice i Tutina i 3 iz Raške. Na kućno lečenje otpušteno je 18 pacijenata. Ukupan broj hospitalizovanih u opštoj bolnici i specijalnoj bolnici Novopazarska banja je 181. Na respiratorima je 12 pacijenata, dok je 6 na kiseoničkoj potpori. U COVID ambulantama obavljeno je 247 pregleda. 106 pacijenata lekarima se javilo prvi put. Uzrokovano je i 86 antigenskih testova, od kojih je u 8 slučajeva potvrđeno prisustvo koronavirusa.